Thank you. Yeah, nice to see you again. Yeah. Zaista je izuzetna čast biti danas na Možuri na inauguraciji projekta koji je ujedno i priključenje milionitog kilovat sata proizvodnje električne energije na crnogorski elektroenergetski sistem. Projekta koji na više nivoa ilustruje sve izazove savremene energetike, ali u konačnom potvrđuje da je dalji razvoj u pravcu zelene energije moguć i zapravo najizgledniji. U danima kada crnogorska energetika po drugi put u istoj godini potvrđuje da je sposobna da svu svoju potrošnju zadovolji proizvodnjom energije bez emisije gasova sa efektom staklene bašte, vjetroelektrana Možura namuliva dodatni optimizam. Za crnogorsku energetiku i ekonomiju uopšte, posebno je važno da je posle višegodišnje stagnacije projekat dobio na ubrzanju i veoma kratkom roku završen uključenjem malteške Enemalte. Činjenica da je većinski državna energetska kompanija iz zemlje članice Evropske unije prepoznala potencijal projekta, ujedno ocjenjujući Crnu Goru kao atraktivnu i pouzdanu investicionu destinaciju, najbolja su potvrda ambijenta koji smo kreirali. Kada tradicionalno oprezni investitori dođu u Crnu Goru, druga promocija skoro da nije ni potrebna. Sličnost po veličini naših ekonomija, otvorenost za strana ulaganja i partnerstva najbolji su garant da ovaj projekat može doprinijeti i potrebnom transferu znanja i iskustava. Partnerstvo malteških i kineskih kompanija, koje je na kraju omogućilo realizaciju ovog projekta, posebno je interesantno i ukazuje na novi nivo odnosa Kine i Evropske unije. Poštovani investitori, želim vam uspješan rad i dobar vjetar. I molim vas da dobro čuvate i održavate ove 23 vjetroelektrane koje će po isteku perioda zakupa predati u trajno vlasništvo Crnoj Gori. Neka nam je sa srećom. Danas smo ovdje da obilježimo još jednu prekretnicu u ostvarivanju energetske vizije za našu zemlju koju smo izložili prije 5 godina kada smo kao vlada ispravno postavili prioritete i prepoznali energetski sektor kao jedan od ključnih stubova malteške ekonomije. Poznato je da transformacija kompanije Enemalta, da je ta transformacija imala značajan doprinos neospornom uspjehu naše privrede sa rastom BDP-a koji je trostruko veći od onog na koji je prosječan na nivou Europske unije, uspjeli smo da zadržimo stabilan korak u pretvaranju ovog rasta u održivi rast. Kada smo izložili te naše energetske planove, ljudi su bili skeptični govoreći da je plan previše optimističan i da se ne može ostvariti. Međutim, pokazali smo da nisu bili u pravu. Posvećenost, hrabre odluke i volja da se uradi dobro za zemlju su prevagnuli. Mi, naravno, u tom planu nismo sami. Mudre odluke koje smo podijelili sa našim partnerom, kompanijom SEP, pokazali su da smo donijeli pravu odluku. Naši partneri dali su nam neophodnu energiju da
izvršimo neophodnu transformaciju naše energetske kompanije u jednu uspješnu priču. Njihovo iskustvo, poznavanje industrije, ekspertiza, odnosno stručna znanja koja su nam donijeli i financijska podrška, sve su bili nužni sastojci koji su unaprijedili i pomogli da restrukturišemo način poslovanja kompanije Enel Malta. Ovom prilikom želim da se javno zahvalim predsjedavajućem kompanije SEB, gospodinu Wangu Yundanu, za to što je vjerovao u našu saradnju od samog početka i također menadžmentu korporacije SPIC na tome što su podržali ovaj naš zajednički poduhvat. Nije bilo lako uspostaviti saradnju između jedne od najmanjih članica Evropske unije i jedne od najvećih privreda na svijetu. Od prvog dana cilj je bio da kreiramo situaciju u kojoj će obje strane biti na dobitku. To je novi način na koji možemo obezbijediti uspješne saradnje. Sporazum je spojio dvije različite kulture i podigao tu njihovu saradnju na jedan drugačiji nivo. A sada ubiramo plodove tog sporazuma i te saradnje. Niko nije mogao sanjati u tom trenutku da ćemo za 5 godina ovdje biti otvarajući ovu investiciju od 90 miliona u zemlji koja nam je susjedna. Ovaj 46 megavatni projekat ponudio je jedinstvene prilike učešća u razvoju energetskog sektora u Istočnoj Europi. Procijenjenih 112 gigavat časova čiste energije bit će proizvedena na ovom mjestu. Izgradnja ovog megaprojekta trajala otprilike 3 godine. Projekat se proteže na 8,5 km novoizgrađenih puteva, a izazovi završetka izgradnje i puštanja u pogon 23 vjetroturbine, od kojih svaka po 2 MW bili su brojni, ali smo uspjeli da ih savladamo. Istrajnost koja je tom prilikom pokazana od strane svih partnera na projektu, uključujući dakle zajednički poduhvat i partnerstvo Enel Malte i Reda Envisiona i drugih kompanija koje su izgradile vjetroelektrane Vestiga, pokazali su da je takva jedna multinacionalna saradnja moguća. Razumijem da nijedan put nije uvijek gladak i bez problema i prepreka. Međutim, na kraju dobar razum uvijek je prevagnuo. Želim da se zahvalim svim članovima što se ta saradnja omogućila i što je realizovana i njihov rad nije prošao neopažen. Isto važi i za board direktora, odnosno management kompanije Enel Malta, kako prošli, tako i sadašnji. Njihova neograničena podrška i strpljenje i vjerovanje u ovaj projekat bili su prvi polazni kamen temeljac i naš prvi projekat u kontinentalnoj Europi za Enel Maltu, i što je pokazalo dakle čvrsto uvjerenje u sposobnosti kompanije i njenih zaposlenih. Želim također da se zahvalim vladi Crne Gore, konkretno ministarki Sekulić, na velikom razumijevanju i na podršci u svim fazama projekta. Opet, ovaj projekat spojio nas je, približio naše zemlje koje su slične i u smislu broja stanovnika koji imaju, ali i stope rasta BDP-a, odnosno nastojanja vlada Crne Gore i Malte da budu uspješne. Malta je, kao što znate, članica Evropske unije, Crna Gora je aspirant za to članstvo. I mi, dakle, želimo kao zemlja da vidimo na dijelu i druge članice Evropske unije. Zainteresovani smo ne samo da Evropska unija postane bolje mjesto za svoje građane, već i da naši susjedi kroz slične projekte kreiraju bolje mogućnosti za život njihovih građana. Ovo je bio prvi projekat koji smo radili zajedno kao zemlja, ali sam siguran da postoji drugi na kojima ćemo moći zajednički raditi i na taj način podići naša stručna znanja u ovoj oblasti. Ovo je prva uspješna priča. Zaista se nadam da ova spremnost za saradnju može također biti odražena i u drugim sektorima.